Agencija za regionalni i privredni razvoj SEDA raspisala je javni poziv za učešće u programu obuke za započinjanje biznisa i dodelu bespovratnih sredstava u oblasti omladinskog i ženskog preduzetništva. Sve to u okviru projekta podrške razvoju privatnog sektora u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji u 2015. godini. Projekat podrške razvoju privatnog sektora u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji sprovode Sjedinjene Američke Države preko misije Američke agencije za međunarodni razvoj u Srbiji, koja i vlada Srbije preko Nacionalne agencije za regionalni razvoj i akreditovanih regionalnih razvojnih agencija u Užicu, Kraljevu, Leskovcu i Novom Pazaru. Mi smo prošle godine imali takođe jedan poziv za grantije, za dodelu grantova. Od 32 granta koja smo imali na teritoriji svih 12 opština koje pokriva projekat, mi smo dobili 15 grantova. To je u vrednosti negde oko 110.000 dolara na teritoriji opštine, odnosno grada Pazara, opštine Tutin i Sjenica. Dobili smo 15 grantova, te su firme već osnovane, trenutno su potpisujemo ugovore sa dobitnicima i oni će u opremu da dobiju u toku avgusta i da krenu konačno sa radom. Opšti cilj projekta je unapređenje razvoja sektora mikro, malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, povećanje prodaje, unapređenje izvoza i kreiranje novih radnih mesta. Uslovi koji su neophodni da bi se konkurisalo jesu podeljeni u dve kategorije. U prvoj kategoriji spadaju mladi i žene. Kada kažem mlade, mislim na muškarce od 18 do 35 godina i žene koje nisu starosno ograničene, da njihovo poslovanje će biti registrovano na teritoriji grada Novog Pazara, opštine Tutin i opštine Sjenica, kao i da su državljani Republike Srbije. Pod drugom kategorijom podrazumijemo opet mlade i žene, ali koji su vlasnici preduzeća i preduzetničkih radnji, to jest preduzeća i privrednih društava, koje postaju manje od dve godine od dana kada je naš konkurs objavljen. To su neki najopštiji uslovi koji su neophodni, ali opet nešto što je najbitnije jeste da ideja bude inovativna i da bude uključena jedna od tri bitna sektora, to je modna industrija, laka industrija i agrobiznis. Sva obaveštenja o javnom pozivu mogu se dobiti u agenciji SEDA u ulici 7. jula, zgrada Katastra, kao i na sajtu agencije.